Čao svima, nalazim se u Lazarevcu, selo Soko Sokolovac. He. Ovo su moji tigrovi. Evo. Ajde, Tomo, molim te, da li možeš da, za moje pratioce da pokažeš tvoje tar, tarzanisanje. Hrpulis! Arkan! To je inače Tigar Toma. A ovaj... Evo potpis od brata. Tigar Sale. Znači, dečko ima svoj kanal. Molim te, predstavi svoj kanal. Bakreni. Zapratite kanal mog Tigra Bakrenu. E, sad ćete vidjeti ostalu ekipu. Glavonje. Njega... Predstavi se. Manuel Dimitrijević, zapratite me na Instagram. Baka Prasi ili Mitrović? Baka Prasi. Jače, ne čuješ se, brate. Jesi ti ručao danas, bre? Baka Prasi! Dobro. Evo, ostatak ekipe je tu. <laughs> tu je, je crni, za? ovaj uh, zvezd, ja sam iz zvezde. Crni, zvezd. <laughs> A U povodne su pitanje inače zvezdaši, ili tako sve? Da. U nas je 100 kila bakra, sad prejim 20 kila. <laughs> Šta si uradio? 100 kila bakra. 100 kila bakra, gdje bre? Inače, ovdje vidite. Bakar, bakar, aluminijum, tako što ja kažem. E, slušajte, nije mi bilo... Bakar, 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 Ne moram da izmišljaš, be ti. Slušaj, nije mi bilo ljudi 25 dana. Radim svaki dan, evo vidite sad i Lazarevac. E, proda sam bubljeve, samo da vam kažem. Proda sam bubljeve u Valjevo i prelazimo na gitaru. Tako da možete očekivati nova škola. Sad vidjet ćemo da će biti škola. Na gitarata, da fi na gitarata. ali vidjet će, ovo, brate, pogledajte koja je oprema, pogledajte Naći Znači, oprema kao ona što sam ja kupio kameru u Beču ali me iđe ovaj legim pa sam mu prodao, tako da... E, pozdrav za mog prijatelja Pjera koji stvarno ima strpljenja sa mnom. Nema vremena. Brate, je li ono dron ili avion, izvinjam se. Pjer, a, pjer, mi šalje poruke da neću da mu se javim. Nije, nije fora u tome, nego nema vremena. Dođem umoran i ne mogu da razgovaram. Samo sa ženama kad sam umoran razgovaram muškarcima ne razgovaramo. A znači to s ovima i cena sa, brate, ovi što su kupili stanove tamo u centru grada, brate. Evo, pogledajte, ma, pogledajte bele majice na kojima piše da pina info. Pogledajte, pogledajte Brat, tebe. O, ova, brate. Ova, ova. De, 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 Dejan junior. Uh... Ma nemam ja ovo. Ovaj. Sokolac. <laughs> ne, no, šta, Sokolovo ima, ima Sokolac kod Ljubovi je tamo, pa se ja pomješam. Ajde, Tomislav, ajde. E, Znači, ajde vidimo se spakova, e, da, da nam se pohvalim. Sad ću da odmah klip, evo, obećavam čim, e, daj, ovi momci iz Lazarevca, znači, momci koji su bili na Malakani, Lazarevac i momci koji su bili na Formula 1, 17. neka mi se jave ovdje iz Lazarevca, koji su rekli kada dođem da im se javim, znači, zapratite, i a, ti naročito ovaj crni, kako se zva u pičku, materno, sa Formula 1, Nema veze, okračit ću njegovu sliku, pa nek se E, je, to je to. Evo, imaš nešto da izjaviš ti sa tvojeg ne, kanala. A, čim se bavi, bre, tvoj, tvoj kanal? Nisam još ispratio. A, svi znaš što. Ovo je postao, tako? Da, da, Aha, u vezi, znači, bakar, aluminijum. Pa, e, mora da snimam, brate, tamo ono kako se gužva, kako se kaže ono. Presve. Presuje, e, to mora da naučim. Znači, ja sam ovdje inače da naučim to presovanje. Aj, je... Ajde, be, ti idi, ti ima jedno. Ajde, ti idi, radi nešto, bre, alo, bre, ti. Ovo je naj, najžgoljaviji radnik. A. Čaj, daj, on je mršavio od onog, onog Tarzana. Ono. Ajde, još jedna scena. E, vidimo se za jedno, dva, tri dana. Ja e, sam se pohvalio? nisam, zaboravio <laughs> sam. Znači, stigo je novi laptop. Ali, brate, ja nemam vremena da ga sad ponovo sve, nema ništa na njemu novije, da napravim sve to i da spakujem, treba mi deset dana. To je to. Vidimo se u novom klipu za jedno, pešet dana. Samo da da se ja organizujem šta snimam, kada snimam, koga snimam. To je to, Toma i Sale, brate iz Lazareca, to su najveće zvezde. Ovaj, je, ovaj, vidi tog munka, ja sam je božem. To je buduća zvezda... Granda. Granda, evo. To, pazite šta sam rekao. Zapamtite, evo vidjet ćete. A Toma će normalno da nas podrži u toj priči. Mi ćemo napravimo majice, brate, toliko para imamo za majice, tako da... Tigrov iz Lazareca, vidimo se. Nemoj vi što pišete komentare dole da vam jebem kevu, znači pojedincima. Ajde vi nas,